Pripadnici jedinice za podršku MUP-a Republike Srpske iz Foče u krugu fabrike Terpentin u Višegradu izveli su pokaznu vježbu hvatanja dva pljačkaša, jednog nenaoružanog, dok je drugi posjedovao vatreno oružje. U ovoj akciji učestvovalo je više policajaca i motornih vozila. Ova je danas na vježba, znači, bilo pokaz u više faza. Pokazali smo ovdje rad na vozilu, odnosno presretanje vozila. Ovdje smo imali različita četiri aktivnosti koje smo na tim razbojnicima, da kako kažem, po scenariju predstavljala. To je jedan je bio odbrana od nenaoružanog napadača, onda jedna je bila upotreba službenog psa. Imali smo zatim rad na vozilu sa kontrolom lica i na kraju upad u objekat i lišenje slobode lica koje je bilo naoružano. Komandir ove jedinice Zlatko Radović kaže da ona učestvuje u raznim akcijama i na području Republike Srpske, pa i onim koje se tiču spašavanja civilnog stanovništva u vanrednim situacijama. A jedinica u svom postojanju imala je više uspješnih akcija. Sad ovako da nabrajamo, možda, eto, imali smo skoro jedan slučaj koji, da kažemo, i nije u nekom bukvalnom opisu posla kojima se bavi jedinica za podršku, a to je bila požar koji se desio u blizini fabrike Boletus, dole u Foči gdje smo bili i tu intervenisali na način. Zaista je pomogli tom stanovništvu i da se obrani fabrika od požara i kao i kuće koje su bile ugrožene u tom trenutku. Znači, radimo i neke poslove koje nisu usko vezane za, da kažem, ove aktivnosti koje smo danas pokazali. Kao posmatrači na ovoj vježbi jedinice za podršku bili su, pored građana, i učenici srednje škole Ivo Andrić iz Višegrada.